Skidanje tačke sa dnevnog reda ne znači izbjegavanje razgovora o temi korupcije i organizovani kriminal, tvrdi predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milan Tegeltija, napominjući da je u ovom slučaju isključivo riječ o tehnici rada. Potvrdio je i da su članovi VSTS-a dobili pismo od 50 sudija suda BiH, nakon čega je, kako je rekao, pitanje sudskih normi odjednom postalo interesantno i medijima, što ranije nije bio slučaj. Sudije 15 godina, od kad ja znam, od kad sam u pravosuđu, nikad nisam zadovoljen s normom i uvijek pišu protestna pisma kad su norme u pitanju, kada namećete da određene obaveze da rade više ili manje, ako je to više, uvijek je to problem i uvijek se to napada, protestuje. Sve sudije suda BiH osim Branka Perića poslale su pismo svim članovima Visokog sudskog i tužilačkog savjeta u kojem navode da izmjenom pravilnika o ocjenjivanju sudija VSTS radi na štetu suda BiH, a u korist tužilaštva i time ugrožava nezavisnost i efikasnost pravosuđa u Bosni i Hercegovini. Moje kolege se bune kad im nešto ne ide u prilog, a ćute kad im taj isti sistem omogući da ostvare normu 400%. Dakle, ovo se pretvorilo u lakrdiju i ja nisam htio da u tome učestvujem. To je razlog zbog čega nisam potpisao. Sudije su optužile Visoki sudski i tužilački savjet da se propisima o normiranju i ocjenjivanju sudija suda BiH ugrožava nezavisnost sudstva, jer je VSTS propisao da sudije suda BiH moraju donijeti više presuda nego što tužilaštvo mora podići optužnica. Pismo je uobičajeno kao i sva druga pisma i svi sudovi imaju uvijek neke primjedbe kad mi pokušavamo recimo da povećamo nekakav učinak rada tog suda. Sigurno da je to opravdano, mnogo što šta, ali ne mogu ja sada da dajem zaključak takav, to će reći se na sjednici vijeća, ali moje mišljenje da postoji, dakle, ipak opravdanje za njihovu takvu reakciju. Odluka o normama još nije usvojena i još je u nacrtu, poručuju iz Visokog i sudskog tužilačkog savjeta BiH.